još samo u Švajcarskoj postoji jedna takva fabrika. Nadamo se da će Lopar jednog dana postati balkanski centar vune. Izolacioni materijali od ovčije vune su sada hit u svijetu, prije svega zato što su ekološki i imaju prednost u odnosu na staklenu i kamenu vunu. Sem toga, kod nas se vuna baca, za nju seljaci ne dobijaju ništa, čak plaćaju šišanje ovaca. U ovom slučaju će dobijati i novac za tu vunu i opština Lopare će, a mi ćemo put pozivi ostalim opštinama, stimulisati seljake, subvencionirati ovčarstvo. I već smo za namjenu izgradnje ove fabrike odvojili prostor od 7000 kvadrata u Loparama i inicijalna sredstva za registraciju akcionarskog društva u iznosu 30.000 maraka koja će biti transferisana preko Udruženja invalida iz Lopara. Nakon toga će naši ljudi iz dijaspore koji su već prikupili određen dio sredstava u Fondu dijaspore za razvoj Lopara kupiti akcije u tom društvu i to će biti kapital tolno osnovano preduzeće koje će onda moći i preko Investicione razvojne banke da konkuriše za sredstva po povoljnim uslovima jer se radi o nerazvijenoj opštini. Nadamo se da će to sve ove godine biti realizovano, da će fabrika biti izgrađena i da ćemo moći da već krenemo sa kampanjom da ljudi se pripremaju da drže ovce, jer to će biti sa više strana korisno, jer je i potražnja za ovčim mesom velika, a i mogao bi se i praviti kvalitetan majevički ovčji sir. Uglavnom, to je nešto što je pred nama, projekat u najavi, međutim, podržan je od svih bitnih ljudi u Republici Srpskoj i ima značaj ne samo za opštinu Lopara, nego za cijelu Republiku Srpsku. I to je lepa ideja i pravi put, reklo bi se. To je, da kažemo, neki brdski kraj gdje je razvijeno stočarstvo i treba iskoristiti to što imamo. Nismo poznati po, ne znam, proizvodnji automobila, ali to što imamo treba iskoristiti na takav neki pravi način. Planirano je posla, čini mi se, koliko sam vidjela, izgradnjom fabrike i proširenjem i zapošljavanje naravno i invalida i rekli smo i subvencionisanje stočara i proizvodnja madraca, posteljina i tako dalje. Tako je, znači to je jedan širok program, da sad ne govorimo o detaljima, ali znači od posteljine madraca do klasičnih blokova izolacije od ovčje vune, uglavnom nešto što je hit i što ja se nadam da će biti realizovano. Srećna okolnost je što nam niko tu ideju ne može ni uzeti, jer su je praktično ovi naši ljudi, ja ih moram pomenuti, znači dva nosioca tih aktivnosti, gospodin Miodrag Lukić, naš književnik iz Lopara koji živi u Švajcarskoj i Đorđe Milovanović iz Pipera koji je preduzetnik, živi u Cirihu, oni su praktično vlasnici prava na tako nešto, odnosno dobili su podršku iz takve jedne fabrike u Švajcarskoj da samo oni to mogu raditi ovamo i mi smo zato i izašli tako javno sa ovom pričom i ako Bog da, možemo se nesim već vidjeti sa konkretnim rezultatima. Ako Bog da. Šta je još aktuelno od projekata u Loparama? Pa uglavnom mi smo se fokusirali na poljoprivredu, aktuelno u ovom trenutku. Opština je u fazi izrade kriterijuma za distribuciju 50.000 sadnica šljive, pošto smo mi voćarski kraj. Ove godine ćemo napraviti jasne kriterijume da se taj broj od 50.000 sadnica zasadi uspješno i da to će biti po određenim uslovima, znači imat ćemo i ugovore sa poljoprivrednicima gdje ćemo mi ponuditi stručnu pomoć preko 3 inženjera poljoprivrede iz opštine Lopare, uglavnom nešto što je pravi put u voćarstvu, da se ne radi ništa ad hoc i na svoju ruku, nego da se koristi maksimalno struka i naše podneblje koje daje prednost voćarstvo i uzgoj šljive. Ono što još želim da kažem je da smo mi pokrenuli proceduru za zaštitu geografskog porijekla šljive, jer tako kažu ljudi, ja nisam iz te oblasti, nisam iz tog faha, kažu da je na majavici šljiva dospijeva 10 do 15 dana ranije nego na drugim prostorima ovdje oko nas. Što daje prednost. I ja mislim da će ta procedura biti uspješno okončana za neke 2 godine, da ćemo dobiti certifikat i u Briselu i da ćemo imati geografsko porijeklo zaštićeno, a do tada nastavit ćemo ovu akciju sa sadnicama i u sljedećoj godini, a nadam se da ćemo uspjeti povećati broj na 100.000.